prvi rebalans budžeta bio je u martu mesecu, kada su prihodi i primanja, odnosno rashodi i izdaci bili na 2 milijarde 599 miliona. Ovim drugim rebalansom dali smo predlog visine budžeta na 2 milijarde i 600 miliona dinara, što je povećanje od 3,83%. Na prihodnoj strani ukupno povećanje je 99 miliona dinara, od toga 18,8 miliona jesu donacije od međunarodnih organizacija, a 5,5 miliona dinara se odnose na primljene transfere od Republike za realizaciju brojnih projekata. Na rashodnoj strani čuli ste da smo imali jedan nalog od Ministarstva financija da uskladimo masu zarada, planiranu masu zarada, tako da smo taj neki višak projektovane mase morali da preusmerimo u tekuću rezervu. Ta sredstva nisu, da kažem, namenski neiskorišćena, ono su samo višak koji smo preraspodelili sa jedne pozicije na drugu. Najveće izdvajanje na rashodnoj strani jesu 30 miliona dinara za redovno održavanje puteva i ulica. U budžetu već imamo 55 miliona za te namene, tako da ukupno 85 miliona. Čuli ste takođe da imamo učešće u raznim projektima koje smo umeđu vremenu u prethodnim mesecima dobili. Tu je najveće učešće izdvojeno 7,5 miliona za projekat rekonstrukcije vrtića Neven i za nabavku ginekološke opreme za dom zdravlja, kao i učešće od 2 miliona dinara za projekat Ministarstva kulture Gradovi u fokusu. Oni će nam dati 6 miliona dinara, ovih 2 miliona to su 8 miliona, a odnose na nabavku opreme za buduće prostorije koje će koristiti Narodna biblioteka u zgradi renoviranog doma vojske. Imali smo i dodatne izdvajanje za privatni vrtić, 7,5 miliona su subvencije privatnom vrtiću jer imamo povećan broj dece. Do kraja godine vidit ćemo kako se odvija situacija, kako budu popunjavani kapaciteti, možda će biti još neka subvencija privatnom vrtiću. Za osnovno obrazovanje 2 miliona, za kulturu smo izdvojili ovim rebalansom 1,7 milion i za sportski centar za funkcionisanje otvorenog bazena, uglavnom su dodatne sredstva za te namene, iznos je 2,8 miliona dinara.